Interese Bošnjaka u proteklim godinama u institucijama države Bosne i Hercegovine, entiteta, kantona i opština uglavnom su zastupali oni predstavnici koji su imali karakteristike podaničkog mentaliteta, nekompetentnosti i vrlo često korumpiranosti, o čemu svjedoče ogroman broj sudskih procesa zbog kriminala, korupcije, zloupotrebe položaja i niza drugih krivičnih dijela. Bošnjački narod se nalazi u historijskoj sekundi, u presudnim vremenima kada mora preuzeti odgovornost za državu Bosnu i Hercegovinu, koji otvoreno ugrožavaju političari i politike iz predratnog perioda 90. godina, a to su u ovom slučaju Dodik i Čović sa onim istim parolama, sa istim ciljevima koje nisu uspjeli u potpunosti ostvariti ni Tuđman ni Milošević, dogovarajući podjelu države Bosne i Hercegovine i uništenje bošnjačkog naroda. Predstojeći oktobarski izbori su šansa da nekompetentne, korumpirane i podanički raspoložene bošnjačke predstavnike zamijenimo onim ljudima koji će vratiti ponos i dostojanstvo bošnjačkom narodu. Ilustracije radi, moramo reći da bošnjački narod u ovom trenutku nema pravo na jezik, kulturu, vlastito obrazovanje na više od 25% teritorije. Da bošnjački narod je potpuno deficitaran i potpuno ne odgovara stepen zaposlenosti pripadnika ovog naroda u institucijama ni države, ni entiteta, ni opštine, ni kantona, ni prema popisu 1991. a ni prema popisu 2013. godine. Bošnjački narod, zahvaljujući korumpiranosti i podaništvu bošnjačkih predstavnika, danas je najugroženiji narod na teritoriji Bosne i Hercegovine i uglavnom je ekonomski izrabljivan od strane firmi u kojima dominiraju hrvatski predstavnici, srpski predstavnici, u kojima dominira ekonomski i politički interes susjednih država. Bošnjaci moraju preuzeti sudbinu države Bosne i Hercegovine u svoje ruke, ali i ekonomsku budućnost svog naroda, pripadnika Bošnjaka i svih patriota Bosne i Hercegovine koji su u ovom trenutku potpuno diskriminirani i u oblasti zapošljavanja u državnim institucijama i entiteta Republike Srpske i niza kantona, uglavnom na najvećem dijelu teritorije Bosne i Hercegovine, pa i u ovoj zgradi iza mojih leđa, a to je institucije države Bosne i Hercegovine, koje nažalost danas nesmetano, sasvim pogrešno, suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine, secesionistička politika Milorada Dodika i Čovića nazivaju zajedničke institucije. Ne postoje zajedničke institucije, nego institucije države Bosne i Hercegovine. Oktobarski izbori su šansa da promijenimo to stanje i da Bošnjaci zauzmu ono mjesto ravnopravni sa drugima u svojoj vlastitoj matičnoj državi Bosni i Hercegovini.